Oranice koje spadaju u najplodnije u Evropi meta su interesovanja lovaca na zemljište. S obzirom da je u stranom posjedu prema procenama oko 23.000 plodnih hektara, vlada je odlučila da rok za prodaju produži. Pokrenuo inicijativu da Srbija, kao i naše kolege iz Hrvatske, ponese zahtev da 8 godina nakon ulaska Srbije u Europsku uniju stranci ne mogu da kupuju poljoprivredno zemljište u Srbiji. I mislim da bi to bila sjajna stvar ukoliko uspemo, a da smo sve od sebe da to izvestujemo od strane kolega iz Europske unije. Odredbe sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju sada nije moguće menjati. Ipak Srbija bi tokom pristupnih pregovora mogla da pokuša nešto da promeni. Tako je Hrvatska izdejstvovala moratorijum od 7 godina, Poljska 12, a Mađarska je otišla najdalje i zabranila prodaju, iako time krši sve postulate Evropske unije. Ukoliko bismo našim poljoprivrednim gazdinstvima obezbedili jako povoljne kredite, na primjer sa godišnjom kamatom od maksimalno 3%, gde bi oni mogli da kupuju poljoprivredno zemljište i da otplaćaju te kredite, na primjer, na rok od 20 godina. I kada bi država strateški počela da ulaže u sisteme za navodnjavanje, da bi ti krediti mogli biti vraćeni, dakle, da bi poljoprivrednici imali adekvatne prinose kojim bi mogli da otplate te kredite. Senić navodi činjenicu da je i sada moguće da pojedinci iz inostranstva kupe zemlju tako što osnuju privredna društva u Srbiji i tako postanu domaća društva sa stranim kapitalom. Procene da bi u Srbiji najpre moglo biti prodato oko 450.000 hektara zemlje koja je u poslednjih 10 godina privatizovana. Ja bih vložio nikad. To je naše suvo blago. Ali ako već moramo da radimo, hoćemo Evropsku uniju, moramo da se pridružimo nekih evropskih zakona, barom nekih narednih 10 do 15 godina, da nijedan inostrani državljan, i još nešto što je najbitnije u čovoj priči, taj državljanin mora da bude 10-15 godina stanovnik Republike Srbije da bi mogao i da ima firmu u Republike Srbije da radi na teritoriju Republike Srbije da bi mogao da kupi zemlju, jer zemlja je blago. Sporazum o stabilizaciji i pridruživanju potpisan je 29. aprila 2008. godine.